očekuje vas pravi spektakl. Poznati najveći projekat televizije Pink Reality Elita 8 počeo je pre samo nekoliko dana, a u Beloj kući vlada totalni nemir kada je reč o dešavanjima s obzirom na to da učesnici ne miruju. Večeras uživo na Pinku očekuje vas prva emisija Pitanje gledalaca u Eliti 8, čiji će domaćin biti voditelj Milan Milošević. Te ne sumnjamo da će uz pitanje gledalaca mnoge osobe biti raskrinkane. Podsjetimo, trenutno je Eliti 8 prva drama zbog raskida Nenada Macanovića, Bebice i Teodore Delić. Mislim da je ova situacija totalni promašaj. Nenad je sinoć raskinuo sa mnom jer smatra da flertujem sa Nikolom. Ja to ne vidim tako, niti da je bilo šta između nas. Ja se osjećam prazno i hladno, ne mogu da definišem zbog čega. Osjećam se prazno od jutra, sinoć mi je bilo krivo, jer sam 10 mjeseci u vezi, rekla je Teodora. Puno je tu foliranja, sve to jasno, odgovorio je Macanović, uveren da ga je Teodora prevarila. Sa druge strane, javljaju se simpatije između Bore Terzića Terze i Sofije Janićijević. Kako će se odvijati ova situacija, budući da Terza veren i da ga napolju čeka trudna Milica Veličković? Ostaje nam da vidimo u narednom periodu.